Obilazak investicija koje zajednički finansiraju Novi Sad i autonomna pokrajina Vojvodina i onih koji se u celosti finansiraju iz pokrajinskog budžeta, gradonačelnik Milan Đurić i predsjednik pokrajinske vlade sa saradnicima započeli su u Kaću, gde su u toku završni radovi na rekonstrukciji starog objekta osnovne škole Đura Jakšić. Potom su obišli radove na izgradnji novog objekta osnovne škole Miloš Crnjanski i fiskulturne sale u gimnaziji Laza Kostiću u Novom Sadu, nakon čega je usledio obilazak radova na parternom uređenju studentskog kulturnog centra, terena sa veštačkom travom koje koristi fudbalski klub Indeks u okviru đačkog igrališta, kao i radove na novom parku kod Spensa. Obišli su i zgradu studija M na kojoj traje rekonstrukcija, a obilazak je završen na uglu ulica Pašićeve i Zlatne Grede, gde teku radovi po projektu uređenja Almaškog kraja. Radovi na školi Miloš Crnjanski biće završeni i pre ugovorenog roka, rekao je gradonačelnik Đurić. Da će đaci u septembru 2025. godine, 26. krenuti u tu školu, što je jako važno i jako značajno, neki 1600 đaka, i nakon toga smo otišli da obiđemo Laza Kostić gimnaziju. Tu zajedno autonomna pokrajina i grad Novi Sad rade fiskulturnu salu sa još dodatnim prostorijama. Negde proleće, mislim naredne, ne, 25. godine, tako je, treba da bude završena cela investicija. Đurić je naveo da pokrajinska vlada i grad zajedno finansiraju i radove na uređenju starog Almaškog kraja, koji obuhvata prostor oivičen Almaškom ulicom na severu, Kosovskom na istoku, Temerinskom i Trgom Marije Trandafil na zapadu i Pašićevom ulicom na jugu, koje ujedno predstavljaju i glavne saobraćajne veze sa ostalim delovima grada. Almaški kraj, stvarno ovo za sada što smo videli, izgleda fenomenalno kako je urađeno i drago mi je da je ulica skoro pri kraju i da stvarno onako vidimo sve šta će biti, koliko nam i projektant kaže, bit će i pametna rasveta, da vidjet ćemo QR kodovi, da se zna koji je objekat uopšte, koja znamenita ličnost je živjela ili radila u određenom objektu, tako da mislim ovo je stvarno jedan, ajde da kažem, drugi deo centra koji će Novi Sad dobiti ili pešačke zone. Uspeli smo da posle dve godine priprema i gotovo jedne godine radova ovde u prvom delu ulice Zlatne Grede pokažemo kako će izgledati ceo kvart u budućnosti, a zajednički smo ugovorili sveobuhvatnu rekonstrukciju više od 40% ovog kvarta i vidjet ćete do kraja godina radovi ovde napravili veoma dobro. Imat ćemo sa čime da se pohvalimo kada je reč o zaštiti starog nasljeđa, uređenju kvarta, izgradnji infrastrukture i svemu što će Almaški kraj u budućnosti kao veliki potencijal i za razvoj turizma pre svega predstavljati za Novi Sad. Pokrajinska vlada u okviru, kako je rečeno, istorijski visokih ulaganja u grad Novi Sad u celosti finansira izgradnju moderne osnovne škole Miloš Crnjanski sa 3 milijarde dinara, rekonstrukciju i promenu namene multimedijalne zgrade studija M sa 1.670.000.000 dinara, kao i izgradnju saobraćajnih površina sa parternim uređenjem studentskog kulturnog centra sa 18.000.000 dinara, dok je za školu u Kaću iz pokrajinske kase izdvojeno oko 17 miliona. Pokrajinskim sredstvima finansirana je i izgradnja objekta studentskog kulturnog centra površine gotovo 3.500 kvadratnih metara. Mirović i Đurić saglasni su da se svi projekti realizuju po planu i predviđenom dinamikom. Imamo sa čime da se pohvalimo i sami ste mogli da vidite da su radovi svuda veoma intenzivni, da se odvijaju prema planiranoj dinamici, da se koordinira kada je reč o javnim preduzećima, o izvođačima radova, podizvođačima, tako da sam zaista zadovoljan. Mi smo mnogo novca uložili u Novi Sad, više nego i jedna administracija u višestranačkom sistemu od 1990. godine. Mirović je ovom prilikom istakao da je u toku javna nabavka za pripremu projektne dokumentacije za severnu obilaznicu, brzu saobraćajnicu od Novog Sada do Bačke Palanke, koju zajednički finansiraju vlada Srbije i pokrajinska vlada.